Na površini od 10.000 kvadratnih metara na lokaciji nekadašnje željezničke stanice zvanično je počela izgradnja nove autobuske stanice u Bijeljini. Projekat je vrijedan 3,2 miliona maraka. 2 miliona maraka sredstava obezbjeđeno iz kredita, ostatak novca obezbjeđen iz redovnih budžetskih sredstava grada, rekao je gradonačelnik koji je danas sa saradnicima posjetio gradilište. Danas počinjemo jedan veliki projekt koji će sigurno promijeniti izgled grada Bijeljine, to je izgradnja nove autobuske stanice i ne samo autobuske stanice, mi odavde namjeravamo da prosječemo i novi put koji će ići pored Silosa, izlaz tamo kod fakulteta, uključivati se u Komitsku ulicu i direktno biti spoj sa zaobilaznicom. Time hoćemo da uradimo da izmjestimo autobuski saobraćaj iz centra grada i da jednostavno rasteretimo centar grada što se tiče saobraćajnih gužvi. Autobuska stanica koja je vrijedna oko 3,2 miliona maraka na površini od 10.000 kvadratnih metara, otprilike 10 duluma kako naši kažu, 1300 kvadrata ima prostora u smislu perona, glavne stanice, objekata koji su neophodni. I na samom početku do zgrada ovdje gdje smo ostavili ova tri objekta, tri ova drveta, tu će biti jedan mali park zbog ovih građana da nije blizu autobusi i peroni prije njih, tako da ćemo imati jedan mali parkić i perone i ulaz i potpuno novi dio grada. Sve ove objekte ovamo koji su ove preduzeća koje su sa u ovoj ulici i s jedne i s druge strane ćemo omogućiti da imaju brži izlaz za grad i niko neće opterećivati ni ulicu Raje Banića ni sam centar grada. Ovo je ocjenjuje Mičić dobro rješenje koje je usvojeno još prije nekoliko godina i prostornim i urbanističkim i regulacionim planom centra grada, pa se izgradnjom nove autobuske stanice potpuno mijenja izgled samog grada, rješava se i saobraćajna gužva. Mičić je naveo da je izgradnja nove autobuske stanice u Bijeljini dio sporazuma koji je postigao sa liderom SNSD-a Miloradom Dodikom o podršci za 12 velikih infrastrukturnih projekata u Semberiji. Rok izgradnje je 9 mjeseci. Znači to podrazumijeva glavnu stanicu, perone, sve da stavimo se, da se potpuno stavi u funkciju, bez naravno te ulice koje planiramo kasnije da dobijemo. Ovo je jedan od dijelova sporazuma sa gospodinom Dodikom od tih 12 velikih projekata, jedan od tih velikih projekata i ovaj, i evo on se već počinje realizovati. Naš sporazum od prije 5-6 mjeseci se realizuje na dobrobit projekata i građana grada Bijeljine. Novu autobusku stanicu projektovao je bijeljinski arhitekta Marko Vukićević. Osim perona, glavna zgrada imaće i prostor za komercijalne sadržaje, a zadržano i postojeće zelenilo na ovoj lokaciji. Projektom je obuhvaćen potez autobuske stanice koji je podružno orijentisan prema ovoj lijevo ovamo ulici. On će formirati znači, neki ulični front koji generalno ovdje nikad nije ni postojao. Tako da će taj ulični front biti u nekoj dužini od 125 metara i on počinje i samim parkingom koji ne ulazi u tu dužinu. Trudili smo se projektom da zadržimo postojeće neko zelenilo koje je tu bilo. Eto, vidite, mislim i sada generalno šta se zadržalo, a šta nije. Sam koncept autobuske stanice je potpuno različit od ovog trenutne autobuske stanice koja je u Bijeljini, jer je dolazni peron odvojen od odlaznog perona, zatim naglašena je glavna zgrada autobuske stanice koja je ujedno ima i određene komercijalne sadržaje. Također čitav projekat je koncipiran u dvije faze. Prva faza je autobuska stanica, a druga faza je pa recimo neka komercijalna zgrada ili bilo kakvi komercijalni sadržaj, jer smo dopustili kasnije gradu da sam odluči šta će se dešavati u drugoj fazi. Radovi su počeli i napreduju dobrom dinamikom. Izvođač je domaća firma Vuk Prometa, a prema riječima vlasnika ovog preduzeća Jovana Gajića, rok za izgradnju nove autobuske stanice je 9 mjeseci. Mi smo kompanija koja je dobila ovaj posao na tenderu i kao i do sada sve ćemo odredbe ispoštovati ugovora koji smo potpisali, što znači da rok koji je propisan za izvođenje negdje 9 mjeseci, mi ćemo u tom roku znači da izavršimo ove radove i kao što vidite imamo jednostavno dobru logistiku, imamo kapacitete i to će tako da bude. Da će rok izgradnje biti ispoštovan očekuje i gradonačelnik Bijeljine. Obezbjeđena je, podsjeća Mičić, sva potrebna infrastruktura i dokumentacija da zastoja u poslu ne bi trebalo biti. 9 mjeseci je po ugovoru, znači mi očekujemo da iduće godine to bude u funkciji, ako bude malo zime da moramo nešto produžiti, ali evo pitajte izvođača radova, on je potpisao da će to biti za 9 mjeseci, da može da uradi, vidite punom parom radimo, nemamo
nijedan problem, imamo obezbeđenu konstrukciju, finansiranje, građevinsku dozvolu, zapis o uvođenju radove, sve je danas u punom kapacitetu će raditi u narednom periodu. Danas kada je ozvaničen početak radova na izgradnji nove autobuske stanice, oglasili su se i za Semberija Transporta. O izmještanju autobuske stanice do sada nije razgovarano sa nadležnima u gradskoj upravi, kaže vlasnik Semberija Transporta Pantelija Mitrović. Spreman je, poručuje, za razgovor i eventualni dogovor, a jedini prihvatljiv dogovor bio bi, kaže, da Semberija Transport dobije na korištenje novu autobusku stanicu, ali bez nadoknade. Jedini prihvatljiv dogovor. Jer ponavljam, neću plaćati ja kiriju nekom drugom, a da izađem iz svog vlasništva. A ja zauzat, mi ovdje pravimo, znači, jednu parking garažu i grad i građani Bine, znači, dobijaju više struko. Znači, evo, nema više autobusa u centru grada, imate parking garažu, mi koristimo autobusku stanicu, znači, tu novu, znači, ne treba meni to vlasništvo. Koristimo i dok radimo. A uslov javnog poziva i tendera da se zakupljuje, to mi ne pada na pamet. Što se tiče nove autobuske stanice, oni mogu slobodno da grade. Znači, ja to ne mogu zabraniti. Spreman sam za dogovor, ali obavještena, znači, javnost grada Biljne, ukoliko ne dođe do dogovora, a ja nastavljam raditi sa autobuskom stanicom svojom ovdje, jer ima svoje polaske i svoje kooperante na međunarodne linijama, znači, koji koriste autobusku stanicu, grad nek pravi stanicu, nek iznajmi kome god hoće, mi ostajemo ovdje i ne može niko zabraniti da dođe na svoje radno mjesto. Nije se dugo čekalo na reakciju gradonačelnika Bijeljine. Mićo Mićić kaže da dogovor sa vlasnikom Semberija Transporta još nije postignut. Nemamo, dodaje, problema da s njim sarađujemo, s obzirom da je Semberija Transport najveći autoprevoznik u gradu. Nije dogovor nikakav postignut, ali razgovarali smo, on je imao priliku da reaguje na regulacijni plan, imaju priliku da ospori izmještanje autobuske stanice. Mislim da to u skladu sa važećim propisima ne može osporiti. Ova autobuska stanica je vlasništvo naše, mi ćemo vjerovatno ili otvoriti novu firmu ili ćemo dati na korištenje, vidjet ćemo kad završimo autobusku stanicu javnim pozivom gdje može i on učestvovati, s obzirom da je najveći i najjači prevoznik ovdje, normalno je da on dobije na korištenje i u zakup ovog novu autobusku stanicu, tako da nemamo nikakvih problema da s njim sarađujemo i hoćemo da jednostavno napravimo da ljudi koji se bave tim imaju bolje uslove, a prije svega da naši građani imaju i da nije gužva u gradu, da nije daleko međugradski, prigradski i svaki drugi saobraćaj. Izgradnja javne garaže na mjestu stare autobuske stanice u skladu je, kaže Mićić, sa svim do sada usvojenim planovima. I prostornim i urbanističkim i regulacijom planom centru na prostorima sadašnje autobuske stanice je planirana javna garaža, s tim što to je gdje su peroni, s tim što oni objekti njihovi i banka ostaju kao objekti za komercijalnu upotrebu, a mjesto gdje je onaj parking bio i peroni da bude javna garaža, činim se da je na 4 nivoa. Izgradnjom nove autobuske stanice centar grada dobija novi izgled, a rješava se i pitanje saobraćajnih gužvi. Međutim, postoje nedoumice, pa ostaje otvoreno pitanje što će biti sa najvećim autoprevoznikom u gradu Bijeljina nakon što bude izgrađena i u funkciju stavljena nova autobuska stanica, a ukoliko ne bude postignut dogovor nadležnih u gradskoj upravi i vlasnika ovog preduzeća o izmještanju autobuske stanice.